veliki dan za nas, za folkovni ansambal, za narodni kor, za narodni orkestar. Učestvuju sve naše sekcije na ovom koncertu i to predstavlja početak pirotskog leta, a i naša završna, da kažem, folklorna godina koja je počela u septembru prošle godine. Nastupaju sve naše sekcije, počeo od onih najmlađih do onih najstarijih. Učestvuje naš hor Dom kulture kao i narodni orkestar. Svaki ansambl predstavit će se po jednu koreografiju, sem prvog folklornog ansambla koji nastupa sa tri. Nadam se da će publika uživati i da će nam dati onu podršku koju svi očekujemo igrači, a i mi rukovodioci, da kažem.